Dragi gledalci, evo nas ponovo na još jednom predavanju i danas se bavimo onom najpoznatijom, najčuvenijom Isusovom propovedi, a to je a, beseda na gori. I danas pred nama jedna tema, ja mogu slobodno da kažem, ne toliko popularna tema. Danas ljudi sve manje žele da govore o novcu, novac je privatna stvar, novac je privatna stvar, Obično ljudi kažu sve možeš da mi diraš, ali novac i moj novčanik ne. Naslov teme za večeras imati ili biti. I bavimo se a, temom novca, odnosno šta Biblija kaže a, o novcu. Meni je zanimljivo, čitao sam jedno iskustvo jednog a, a, psihologa. Naime, kod njega je došao jedan bračni par na savjetovanje. I onda u toku savjetovanja oni su delili veoma intimne stvari svog braka. I kaže ovaj psiholog da mu je nekada bilo čak i sramota slušati te intimne stvari njihovog braka. A onda u jednom momentu je on rekao, pa dobro recite mi nešto o vašim financijama. I tada je ovaj suprug pomalo ljutito rekao, ako budemo govorili o financijama, prekidamo. Hele, psiholog je ostao pomalo zbunjen. Podelili su intimne stvari svoga braka, ali jednostavno nisu želili da govore a, o novcu. I složit, složit, složit ćete se sa mnom da živimo u svetu kada a, je novac tabu tema. Novac je moja privatna stvar, ja ne želim da se o tome govori. Sa druge strane, u svetome pismu postoje mnoštvo tekstova koje govore upravo o novcu. A, neko izračuno Da recimo u Svetome pismu od svih Isusovih priča, dve tričine Isusovi priča govore o novcu. Isus je mnogo priča ispričao. Najviše govori o novcu. U Svetom pismu imate 2350 referenci vezano za novac. To je tri puta više nego o ljubavi, četiri puta više nego o veri, pet puta više nego o verovanjima, sedam puta više nego o molitvi. Mnoštvo tekstova se u Svetom pismu nalazi upravo o novcu. Zašto je to tako? Zašto Bog je najviše govorio o novcu? Znate, neko isto izračunao da mi recimo 80% svog života trošimo razgovarajući o novcu, razmišljajući o novcu i zarađujući novac. I kad uzmete ovaj procenat i izračunate jedan ljudski vek od 80 godina, To znači da ćemo mi 64 godine posvetiti zarađujući novac, pričajući o novcu, razmišljajući a, o novcu. Zato mene ne čudi zašto u Bibliji imamo toliko referencije vezano za novac. Zato što je to bio problem i bit će problem a, i to Bog zna. I kad uzmete sada našu propoved koju proučavamo u ovoj seriji, to je Beseda na gori, onda ćete vidjeti da najviše tekstova u Besede na gori Isus ponovo posvećuje temi o novcu. Hajde da pogledamo neke tekstove. Mi nećemo sve tekstove proučavati, ali red je da ih pročitamo. Evo Isus ovde kaže, koji hoće da se sudi sa tobom i košulju tvoju da uzme, podaj mu i haljinu. Dalje Isus kaže, koji šte u tebe podaj mu i koji hoće da mu zajmiš, ne odreci. To su sve tekstovi vezano za novac. Dalje Isus kaže u besedi na gori ne sabirajte sebi blaga na zemlji gdje moljac rđa kvari i gdje lupeži podkopavaju i kradu. Nego sabirajte sebi blago na nebu gdje ni moljac ni rđa ne kvari, gdje lupeži ne podkopavaju i ne kradu. Jer gdje je vaše blago, onda će biti i srce vaše. Sveća je telu oko. Ako dakle bude oko tvoje zdravo, sve će telo tvoje svetlo biti. Ako li oko tvoje kvarno bude, sve će telo tvoje tamno biti, ako je dakle vidjelo što je u tebi tama, a kamo li tama. Ne sabirajte blago na zemlji, nego sabirajte a, na nebu. Još jedan tekst kaže, zato vam kažem, ne brinite se za život svoj, šta ćete jesti ili šta ćete piti, ni za telo svoje u šta ćete se obući. Nije li život pretežniji od hrane i telo od odela? Pogledajte na ptice nebeske kako nesiju niti žanju, ni sabiraju u žitnice, potac vaš nebeski hrani ih. Niste li vi mnogo pretežniji od njih? A ko od vas, brinući se, može primaknuti rastu svojemu lakat jedan? I za odelo što se brinete, pogledajte na liljane u polju, kako rastu, ne trude se, niti predu. A ja vam kažem da se ni Solomon u svojoj slavi ne obuče kao jedan od njih. A kad travu u polju koja danas jeste, a sutra se u peć baca, Bog tako odeva. A kamo li vas, maloverni? Ne brinite se, dakle, govoreći šta ćemo jesti ili šta ćemo piti, ili čime ćemo se udenuti, jer sve ovo ne zna Božci ištu. A zna Otac vaš nebeski da vam treba sve ovo. Nego ištite najpre carstva Božjega i pravde njegove, i ovo će vam se sve dodati. Ne brinite se, dakle, za sutra, jer sutra brinuće se zase, dosta je svakom danu zla svoga. E, ovo su tekstovi koje je Isus izgovorio uh, prilikom propovedi uh, na besedi na gori. Ne brinite se za sutra, ne sabirajte sebi blago, ištite, da će vam se, podajte i tako dalje. To su sve tekstovi uh, besede na gori. Zašto Isus tako mnogo prostora posvećuje upravo novcu, materijalnim stvarima. Uh, vidite, apostol Pavle je rekao jedan tekst, kad je savjetovao svog prijatelja Timotija. Ja mu kažem ovako, jer je koren svih zala srebroljublje. Znači, sva zla sad, koliko ih ima na svetu, koliko mnogo ima zla na svetu. Kaže ovde Pale: "Pavle, sva zla proističu iz srebroljublja." To je koren, izvor svega. I krađe, i laži, i mita, korupcije i tako dalje. Sve je to zbog srebroljublja", kaže ovde Pale. "Pavle, a mi smo danas to malo drugačije rekli, ne srebroljublje. Dinjeroljublje, euroljublje i tako dalje. Zbog toga imamo, kaže Pavle, toliko zla. Vidite, mi danas živimo u još, ja slobodno mogu reći, opasnijim vremenima nego što je to bilo pre možda 10, 20, 30, 50, 100 godina. Mi danas živimo u jednom vremenu koji se naziva potrošački mentalitet. I mi danas, nam je jako često da vidimo ovakve slike, ovo su vam tržni centri. Niču kao pečurke. U mnogim gradovima se pojavljuju sve češće a, tržni centri. Zašto? Zato što mi živimo u jednom potrošačkom mentalitetu ili kako neko kaže, konzumerizam. Vidite, nama je danas smisao života kupovina. A, to je obeležilo 20. i 21. vek. A, kažu neki proučavoci, kad bi se vratili u 19. veku, u 19. veku je vladao jedan slogan a to je staro i lepo. Kad dođete u 20. posebno sada 21. vek, taj slogan se menja i kaže se novo je lepo. U 19. veku, ako si imao neku stvar, ona je bila kvalitetna, ti si je udržavao i to je bilo skupoceno. Danas ne. Danas što je staro, više se ne ceni toliko, nego uvek se teži ka nečem novom. Novo je lepše. Da li je to novi automobil, novi televizor, novi mobilni, ali uvek se teži uh, ka nečem novom. Um, zato danas neko je zbele, ovako pokušao naslikati. Recimo, nekada imali ste prodavnice za popravku. I onda se to, to je cvetalo, ljudi su popravili. Danas ne. Imate sve manje i manje. Ljudi bacaju da bi kupio novo. Jel opet se vraćamo na ovo, na ono, novo je lepo. Drugi nas vrednuju kroz ono što imamo i mi smo počeli da vrednujemo sebe kroz ono što imamo. Will Rogers je rekao nešto interesantno. Kupujemo stvari koje nam ne trebaju sa novcem koji ne posjedujemo da bi impresionirali one koje ne volimo. I to je surova istina današnjice. Kupujemo mnogo stvari. Mnogo stvari koje nam ne trebaju. Često ulazimo u kredite, zadužujemo se za to da bi impresionirali često i one koje ne volimo ne volimo. Zato što nas ljudi vrednuju kroz ono što imamo, a mi smo sami sebe počeli da vrednujemo također kroz ono što imamo. Da ne bi došlo do zabude, pazite, mi moramo da kupujemo da bismo živjeli. Ali jednostavno problem nastaje kada živimo da bismo kupovali. I obelež je potrošačkog mentaliteta ili konzumerizme upravo to da je smisao života postala kupovina, a ne više potreba kao što je to a, bilo nekada. I zato imate, ponovo se vraćamo, imate sve više i više tržnih centara a, i neko je zapazio česta sličnost između tržnog centra i kockarnice. Znate koja je? Ni u kockarnici, ni u tržnom centru nemate prozore ni sat. Zašto? Pa da vas ne bi nešto ometalo u kupovini. Da ne znate jednostavno koja je doba dana, da vas sat ne ometa, da možete nesmetano da kupujete. Vi znate tu su restorani, možete nešto da pojedete. Imate često igronice za decu, možete da ostavite decu i nesmetano da uživate u prodavnicama, nesmetano da kupujete. Moram da podelim sa vama reči jednog mog prijatelja, koji mi kaže, ja sa porodicom svake srede odem u tržni centar i ceo dan provedem u tržnom centru. Ja sednem u neki restoran, žena sa decom kupuje i to provedemo ceo dan. Kada mi je to rekao, ja sam razmišljao, nekada smo decu vodile u parkove, u prirodu, a danas postaje smisao života otići sa porodicom i provesti nekoliko sati u tržnom, u tržnom centru. Nismo zadovoljni sa onim što imamo, već smo stalno usredsređeni na ono što nemamo. I to vam je paradoks 21. veka konzumerizma ja više ne uživam, nego uvek sam usrećeđen na ono što nemam. I uvek imam osjećaj da mi nešto nedostaje. Evo ovdje vam je nešto veoma poznato. Pored ovih izloga se često najviše zadržavamo. Rasprodaja ili na u inostranstvu sale. 50%, 70% i tako dalje. Ja moram priznati da sam sebe nekada uhvatio, odem u prodavnicu, kupim četiri stvari od jedne robe, nisam nameravao ni jednu, samo zato što piše 3 plus 1 gratis. Onda postoji nešto primamljivo u tome. Da bismo nešto kupovali, mora da se reklamira. Kako se reklame vrše preko TV ekrana, mi sedimo, gledamo i onda vidimo nešto i trčimo to da kupimo. Vidite, danas neki proizvod vredi onoliko koliko se on kupuje. Zato imate danas fabrike koje su veoma male, ali njihovo ime je veoma popularno u svetu i zato vrede astronomske sume para. I astronomske sume pare se daju na reklame. Da bi nešto vredilo, da bi se kupovalo, mora da se reklamira. Zato smo mi danas bombardovani raznoraznim reklamama. Jedan pisac je rekao nešto interesantno. Kaže, u staroj Grčkoj su verovali kada im neka misa dođe da im to bogovi govore. Da im Apolo govori da se Da, da budu hrabri, a Tina da se zaljube. Danas mi čujemo reklame da kupimo pavlaku, čips i letimo da kupimo mislići da je to naša slobodna volja. Barem su Grci bili pošteni prema samima sebi. Barem su Grci bili pošteni prema samima sebi. Mi danas kupujemo ne zato što nam treba, nego zato što smo vidjeli neku reklamu i to je za nas bilo primamljivo. Postoji jedna knjiga od Erika Fromma, biti ili imati. Pisana je 1976. godine, 40 i nešto godina iza nas. Ali ono što je neverovatno, kako je Erik Fromm proročki pogodio kuda će krenuti ovaj svet. Evo jedan citat iz knjige, da je on kaže ovaj način traganja za srećom kroz kupovine ne proizvodi blagostanje. I on kaže, čujte ljudi ovoga sveta. To što tragate za srećom kroz kupovine neće vam doneti dobro i blagostanje. Ja kažem, knjiga je proročka zato što danas kada uzmete potrošački mentalitet, da li smo mi srećno društvo? Ne, mi smo društvo depresije, utučenosti, anksioznosti. Ništa nam kupovina, traganje nije donelo a, dobro. Rađene su mnoge studije o sreći i uglavnom se kažu, kaže da da bi čovjek bio srećan potrebno ono osnovno da imamo kromno glavom, da imamo hranu, da imamo odelo i kaže to doprinosi, kažu doprinosi sreći. Sve što imamo iznad toga, četiri kuće, pet automobila, ne doprinosi sreći. A nama kažu kupi to, bit ćeš srećan. E to je laž. To je laž 21. veka. A dalje on u knjizi kaže isto nešto interesantno. Kako nas je osnovni instinkt, a to je instinkt za opstankom prestao da motiviše. I njega čudi, Evo, mi smo kao ljudska vrsta, želimo, normalno bi bilo da želimo da obstanemo. Zaradi potrošačog mentaliteta mi toliko uništavamo resurse ovoga sveta. Neverovatnom brzinom. Jedno bacamo, kupujemo drugo, uništavaju se resursi, više nas ne zanima ni obstanak, samo da bismo kupovali. Kupovina ta, ta želja je čak a, i jača. Zato, Eric Fromm, ovdje i završavamo s ovom knjigom, fizički obstanak ljudskog roda zavisi od radikalne promene ljudske biti. Erik Fromm je shvatio, znači mora nešto da se promeni u ljudskoj biti da bismo opšte opstali kao ljudska vrsta. Zato bi u ovom drugom delu predavanja želeo da se pram, bavimo tom promenom ljudske biti. Hajde da se promeni nešto u nama. Verujem da tekstovi Svetoga pisma imaju moć da učine promenu a, u pojedincu. Zato vidite, zbog ovog problema imate 2360 referenciju u Svetom pismu na temu novca. Biblija i novac. Hajdete čitamo za početak nekoliko tekstova. Ono što se mora zapaziti kada se otvori Sveto pismo, čitaju se tekstovi o novcu. Naći ćete ovakve tekstove. Nemarna ruka osiromašava, vredna ruka obogaćuje. Blagoslov gospodnji obogačuje bez muke. Kada raste bogatstvo, ne dajte da vam srce prione za Kada raste bogatstvo, ne dajte da vam srce. Ono što se mora zapaziti na početku, da sve to pismo ne vidi problem u samom novcu, odnosno bogatstvu. Nije problem sam novac. Nego problem je naš odnos prema novcu. Jer se kaže ovdje, Vraćamo se na tekst Pavla Timotiju, jer je koren svih zala srebro ljublja. On ne kaže srebro je problem, nego srebro ljublja. To je naš odnos prema novcu. Tu je problem. Zato kaže, kada raste bogatstvo, nemoj da srce prione uz njega. Imaj i dalje ispravan odnos. Zato ćete često u svetom pismu sresti bogate ljude. Biografije bogatih ljudi. Recimo, Jov je bio najbogatiji čovek istoka. Avram je bio bogat. Lot je bio bogat. Međutim, oni su imali ispravan odnos prema novcu. Zato za Jova, kada je u jednom trenutku ostao bez svega, znate šta je rekao? Gospod dade, gospod uze. Go sam se rodio, bez ičega tako ću se i vratiti u smrt. Znači, jednostavno, to su ljudi koji su imali mnogo, ali su imali ispravno, ispravan odnos. I vidite, nama je problem što nemamo ispravni odnos što počnemo da jako volimo novac i spremni smo na sve samo da bismo došli do tog novca. E to je problem. A e, ajde jedno putovanje. Stari zavet je pisan na jevreskom jeziku, a, tiče se izraelske nacije. A, vi znate da su oni bili jedno vreme u ropstvu, bili su u Egiptu. Nakon toga Mojsije ih izvodi iz Egipta i to je bilo ono čudesno, čudesan izlazak iz jednog ropstva. I onda Bog kaže nešto ovako. I odvešću vas u zemlju gdje teče med i mleko, ali ja neću ići sa tobom zato što se narod tvrdovrat. Kada je Bog ovo rekao, ići ćete u tu obećanu zemlju, ali ja neću ići sa vama, oni su bili u šoku. Zašto sada Bog neće da ide sa njima? I oni ne žele da pođu bez Boga. A onda Bog kaže razlog. Jer gospod reče Mojsiju, kaži sinovima Izraeljevim, vi ste narod tvrdovrat, Doći ću sa časom usred tebe i strijebit ću te, a sad skini nakid svoj sa sebe i znaću šta ću učiniti sa tobom. Problem izraelskog naroda je bilo zlato. Ne samo nakid kao ukras, to nije problem sa biblijske tačke, nego zato što je njihova realnost bila zlato, a ne Bog. I Bog kaže, prvo ja treba da postanem tvoja realnost da bi ja išao sa tobom. Tako i danas, ako je novac materijalno, zlato moja realnost, onda Bog ne može ići sa mnom. Gde je moja sigurnost? Gde je realnost? Um, nakon toga oni odlaze u pustinju. Postoje jedna škola u pustinji. Postoje jedan događaj. Kada su bili u pustinji, oni su um, jeli nebeski hleb. Taj nebeski hleb zvala se mana i Bog im je davao sa neba da pada ta mana. I oni su se od toga hranili, jer u pustinji nije bilo žitarice. I onda je Bog ovako rekao, svaki dan ćete skupiti za taj dan manu. A onda oni pokupe za taj dan pa razmišljaju, pa ajde da, da ostavim i za sutradan. I onda Bog kaže, pokvarilo se za sutradan. Onaj ko je pokušao da ostavi za sutra, ono je bilo pokvareno. Svaki dan im Bog davo i to im je bilo dovoljno. Vidjet, ja to zovem škola u pustinji. Da ih Bog uči da ne gumilaju. Da se ne uzdaju tu manu koju će ne gumilati, nego da se uzdaju potpuno u Boga. Da će Bog i sutra dan dati manu. Da Bog bude njihova realnost, a ne neka njihova lažna, lažna sigurnost. Jedan moment je bio možda najopasniji iz izlazku naciju, a to je kada uđu u tu obećanu zemlju. Kada uđu tamo gdje teče med i mleko. Sad imate jednu naciju koja skuplja manu za sutra, a šta će biti kada uđe u obećanu zemlju, dobije onu lepotu, vinograde, njive, potoke, sva ona lepota koja se ticala obećane zemlje. Zato Bog pre nego što su ušli, šalje im još jedno upozorenje. I kada uzjedeš i nasitiš se, i dobre kuće načiniš, i u njima staneš živeti, i kada se goveda tvoja i ovce tvoje naplode, I kad ti se namnoži srebro i zlato, i što god imaš, kada ti se namnoži, nemoj da se ponese srce tvoje i zaboraviš gospoda Boga svojega, koji te je izveo iz zemlje misirske, iz kuće ropske. Nemoj govoriti u srcu svojem, moja je snaga i sila moje ruke dobovila ovo blago, nego se opominji gospoda Boga svojega, jer ti on daje snagu da dobavljaš blago, da bi potvrdio zavet svoj, za koji se zakleo ocima tvojim kao što se vidi danas. Bog daje jedno upozorenje. Otići ćeš u tu zemlju. Biće mnoge lepote koje ćete sačekati. Ali nemoj zaboraviti da sam ti ja to dao. Nemoj da pomisliš to je moje, nego da ja budem tvoja realnost i tvoja sigurnost. I to je najvažniji moment svetoga pisma. Znači da jednostavno oni shvate da, da sve dolazi od Boga. Inače, stari zavet je pisan na jevreskom jeziku, za razliku od novog zaveta, koji je pisan na grčkom. U jevrejskom jeziku uh, nema glagola imati. Oni nisu mogli reći ja imam vinograd, ja imam kuću. Nego to bi se moglo možda prevesti uh, meni postoji vinograd, uh, meni postoji kuća. Kao da ih je Bog želeo učiti također i kroz jezik. Da ništa ja nemam, nego sve Božje, i Bog je to dao meni na korišćenje. On je moja realnost. To je što se tiče starog zaveta. Imate mnoštvo tekstova koje bismo mogli navesti. Ajmo za trenutak da se preselimo u novi zavet. Što se tiče novog zaveta, ajdemo za početak reči Isusa o novcu. Evo ovdje vidite jednu sliku. Ovdje je Isus sa svojim kušačima, došli su ljudi sa željom da ga iskuše i oni kažu ovako. Da li treba plaćati porez rimskom caru? Oni su tu želeli da ga uhvatu jednu zamku. Ako ne kaže, ako kaže ne trebate platiti, onda će ga tužiti Rimu. Ako treba da, da plate, onda će reći vidi on je onaj koji podržava Rim, okupatora. I to je jedna zamka bila za Hrista. Šta je Hristos tada uradio? Evanđelja kažu da nije gurno ruku u džep da izvodi novčić, jer ga nije imao. Nego je Hristos rekao, pokažite mi novac. A onda su oni mu dali novčić i onda Hristos kaže, kao što vidite ovdje na slici, čiji je ovo lik? Pa kažu Cezara. Pa dajte onda Cezaru, Cezarevo, a dajte Bogu Božje. I tada su svi uh, začutali. Ali Isus nije imao novca kod sebe. Oni su morali da mu daju novčić da on pokaže. Jednom prilikom dolazi Petar i kaže, traže da platimo porez hramu. A onda Isus ponovo nema priliku da gurne ruku u džep pa da da novac. Njego kaže Petru, idi uhvati ribu i kad je uhvatiš, vidjet ćeš u ustima njenim statir, pa onda plati za mene i za tebe. Isus nema novca. Kad Isus trebao veličanstveno da uđe u Jerusalim, kaže jedno proročanstvo da je trebao da uđe na Magarcu, da bi ispunio proročanstvo, ali Isus nema Magarca. On je car, on treba da uđe u Jerusalim. Oni će klicati Osana, sinu Davidovu, ali Isus nema Magarca da ispuni proročanstvo. I znate šta je Hristos morao da uradi? Morao je da pozajmi Magarca da bi ispunio proročanstvo i ovako veličanstveno ušao u Jerusalim. Također vredan je podatak da Isus rođen u veoma siromašnoj porodici. I to znamo iz Evanđelja zato što su njegovi roditelji prineli grlice. Bog je u starom zavetu dozvolio kad se prinose životinje, ako je neko bio siromašan, umjesto jagnjeta da prinese grlicu. Oni su prineli, to znači da je on rođen u jednoj siromašnoj porodici i vredno je morao da radi od ranog djetinstva. Vidite, kad je Bog birao, gdje će se roditi njegov sin. Mogao je da ga stavi u jednu bogatu porodicu, da bez ikakvih problema bezbrižno živi. Ali on ga je stavio u jedne okolnosti, siromašne porodice i u toku života on nije imao novca. On je potpuno zavisio od Boga svakog dana. Zašto Hristos se odlučuje za jedan takav život upravo da bi nam pokazao? Ne da treba svi da budemo siromašni, nego da bi nam pokazao u stvari gdje treba da bude naša sigurnost. Ne u onome što imamo, ne u našim bankovnim računima, ne u našem zaposlenju, ne u našoj, kako narod naša kaže, slamarica, nego naša potpuna sigurnost treba da bude samo u Bogu koji nam daje snagu, koji nam daje zdravlje, koji nam daje sposobnosti da možemo to a, da pribavimo. A onda kada sam toga svestan, a onda i ono što imam je nešto sasvim, sasvim drugačije. I znate, posle... Hristovog vaznesenja, prva apostolska crkva je nastavila nekako ovaj trend. U delima apostolskim na samom početku imate zabeleženo da jednom prilikom su Petar i Jovan ulazili u hram, a ispred hrama je bio jedan čovek koji je bio nepokretan. I Petar je prišao kod ovog čoveka i rekao mu, zlata i srebra nemam, ali ono što imam to ti daje u ime Isusa ustani i hodi. Zlata i srebra nema. Ponovo Petar ne može da gurne ruku u džep, da da novac tom jadniku. Ali, on kaže, ustani hodi. I onda je ovaj čovek ustao i to je bila velika radost na uduševljenje svih. A, ostalo je zabeleženo da jednom papa rekao Franjo Siškom u srednjem veku, a, kaže, vidiš, crkva sada ima zlata i srebra. Ne moramo više da kažemo kao Petar. Nemamo zlata i srebra. A mrudi, mudri Franjo Siški je tada rekao, Zato više i ne možemo da kažemo ovo drugo. U ime Isusa ustani hodi zato što zlato i srebro često postane realnost umjesto, umjesto Boga. Zato pitanje za nas koji gledate ovu emisiju, također za mene, ko je naš gospodar? Da li novac ili Bog? Vraćamo se na tekst kaže Isus, niko ne može dva gospodara služiti, jer ili će jednoga mrzeti, a drugoga ljubiti. Ili jednoga voleti, a za drugoga ne mariti. Ne možete Bogu služiti i mamoni. Mamona je aramejska reč za materijalne stvari. A onda Hristos kaže, ne možete služiti materijalnim stvarima, novcu i meni. Drugim rečima, znate koliko je ovo ozbiljan tekst? Ako ja volim novac, ja ne volim Boga. Ako volim Boga, ja neću voleti novac. Nema između. Zato je tema u novcu jako zastupljena u Bibliji, jako je važna za jednog hrišćanina koji se deklariše kao, kao hrišćanin. Francis Bacon je rekao, novac je odličan sluga, ali je najgori gospodar. Slično kao i vatra. Vatra može da vam bude odličan sluga. I ugrajećete se i podgrećete jelo. Ali ako vatra počne da gospodari, nad vama ode kuća. A novac je još gori, on je najgori, najgori a, gospodar. Može da bude super sluga. Imaćete za vaše potrebe, moćete, moći ćete čak i da pomognete drugima, ali ako novac počne da gospodari, onda je to nešto, a, nešto strašno. Ajde jedna digresija. Čitao sam u jednom iskustvu, jedna priča, bila jedna siromašna porodica, ali živjeli su jako srećno. Mi su dvoje dece. Često kada se otac vratio sa posla, onda su se igrali u dvorištu i često se čula pesma iz tog dvorišta. Čula se radost. Oni su bili zajedno, bili su zadovoljni sa onim što imaju. A pored njih je bila kuća jednog bogataša. I bogataš je svakog dana slušao te prelepe pesme koje su uzvanjale iz dvorišta ovih, ove siromašne porodice. I on je toliko uživao u tim pesmama da jednog dana u znak zahvalnosti želeo da im prebaci jedan džak novca. Prebacio je novac, sutra dan više nije bilo pesme. Dva dana, tri dana, ali nema više pesme. Šta se dogodilo? Pa bilo je sada hiljadu drugih planova, a ne više pevati pesme. Oni su preko noći postali bogati. I često to je slučaj da novac počne da gospodar. I nema više zadovoljstva, nema više radosti. Ali kad je Bog gospodar, kada ja njemu potpuno verujem, e tada je radost. Tada je mir a, i spokoj. Ajde dalje čitamo sveto pismo. Mi smo proširili tekstove sa same besede na gori. Evo ovdje uzmite još neke tekstove. A, ponovo apostol Pavle savjetuje Timotija Da on kaže, jer ništa ne donesosmo na ovaj svet, dakle ne možemo ništa ni odneti. To je vrlo jasno. A kad imamo hranu i odeću, ovim da budemo zadovoljni. A koji hoće da se obogate, oni upadaju u napasti i zamke. I u mnoge lude škodljive želje koje potapaju čoveka u propast i pogibao. Jer je koren sviju zala srebroljublje, kojemu neki predavši se zadjoše od vere i na sebe navukoše muke velike. A ti, o čoveče Božji, begaj od ovoga, idi za pravdom, pobožnosti, verom, ljubavi, trpljenjem, krotosti. Pavle kaže, budi zadovoljan sa onim što imaš i to je jako velika stvar za 21. vek. I mi više nismo zadovoljni, nego uvek smo sredsređeni na nešto što nemamo. Kad bi bio zadovoljan, onda bi bio srećan i mir. Imao bi mir. Trka za novcem, kaže Pavle, čovjek upada u zamu. I ovdje je ključna reč zamka. Kada sam ja bio mali, ja se sećam da, da sam voleo da lovim a, ptice. Znate kako sam lovio ptice? Uzeo bi lavor, ispod lavora bi stavio a, najbolji kukuruz, a onda bi uzeo jedan štap i na štap bi podigao taj lavor. Šta bi zavezao za jedan kamar, kanap i onda bi se sakrio iza kuće ili drveta i čekao bi da dođe ptica. I onda nakon određenog vremena dolazi ptica i ide prema prema onom lavoru. Ona vidi hranu, ne znajući da će uskoro biti poklopljena. Isus kaže, ako voliš novac, trčiš za novcem, ti upadaš u jednu zamku, ne znajući. Pitanje trenutka kada ćete, kada ćete poklopiti. I znate, često osobe nisu svesni ove zamke. Mi vidimo kod drugoga, a nismo svesni da smo možda mi u toj zamci da mi idemo ka tom našem našem lavoru. Zato je jedan pastor rekao mnogi su dolazili priznavali mi i krađu, priznavali mi preljubu, prevaru, ali niko nije došao da mi prizna pohlepu. Zašto? Zato što je to zamka. Niko nije došao da mi prizna pohlepu, svi misle da je drugi u zamci, ali ne. Zato je naša najveća sigurnost izaći iz zamke tako što će Bog postati naša realnost, naša jedina sigurnost. Dalje, gdje bi bilo rješenje? Ja bih vas podsjetio na jedan stih. Volo bi da razmišljate o ovom stihu. I verujem da razmišljanje o ovome može donijeti čovjeku onaj pravi odnos prema Bogu i prema novcu. Ponovo apostol Pavle, Jer ne znate blagodat gospoda našega Isusa Hrista, da bogat budući vas radi o siromaši, da se i vi njegovim siromaštvom obogatite. Pavle kaže drugim rečima, razmišljajte o Hristu. Hrist koji je imao celo nebo, bio je bogat. On je usiromašio, kaže Pavle ovde, vas radi. Da se vi njegovim siromaštvom obogatite. Bio je spreman, dostane bez svega da bi došao na ovaj svet, dao svoj život za tebe i mene, da bismo mi mogli živjeti, živjeti večno. I znate, kad imate dve opcije pred sobom, A i B, izaberete B opciju, zašto izabirate? Zašto izabirate B opciju? Zato što je vrednujete. Je ja, vidite Isus kad je birao slavu, bogatstvo neba i nas. On izabrao nas. Izabrao je nas zato što nas veoma, veoma a, vrednuje. Ako je gospod Isus Kristos bio spreman na to, pa hajde ja da budem spreman. Da više ne vredujem novac osim onoga što zaslužuje, nego da počnem da vrednujem Boga i ono što je Bog a, uradio za mene. I ne samo to, nego da ja budem spreman da osiromašim, da bi neko drugi mogao da se nahrani, da bi neko drugi mogao da plati struju, da bi neko drugi mogao da, da ima krov nad glavom i tako dalje. E to je hrišćanstvo. Zato je neko mudro rekao, biti štedljiv, budi štedljiv da možeš biti darežljiv. Hajde da budemo spremni, da stavimo novac na ono pravo mesto, da budem spreman, da ja, kao što je Bog pomogao meni, da ja budem spreman da pomognem a, drugima. Hvala na pažnje.